saobraćaj se na svim glavnim putnim pravcima kao i na izlazu iz većih gradova odvija bez zastoja i bez prekida. U ovom trenutku i na naplatnim rampama prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije i pored pojačanog saobraćaja nema dužih zadržavanja. Na graničnim prijelazima prema podacima koje smo dobili od uprave granične policije trenutno nema dužih zadržavanja, ali s obzirom da i danas očekuje povremeno pojačan saobraćaj može biti na prijelazima sa Bosnom i Crnom Gorom, u ovom trenutku čeka se oko 15 minuta. Verujemo da neće biti tako veliki gužvi kao što su bili prethodnih dana, da će saobraćaj biti još umerenijog intenziteta, očekuje se da će biti pojačan možda ka izletištima zbog praznika, ali ne očekujemo veće gužve na magistralnim putevima kao i na autoputevima.